Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Novi Šumadijski koridor, odnosno autoput Vožd Karađorđe, biće dug između 220 i 270 km, a koštaće od 1,7 milijardi evra do više od 2 milijarde, u zavisnosti od profila i priključaka na ostale koridore, izjavila je danas potpredsednica vlade i ministar građevinarstva Zorana Mihajlović. Srbija je u prvih šest meseci imala 1,9 milijardi evra direktnih stranih investicija, što je za 31,1% više nego u istom periodu prošle godine, izjavio je danas ministar finansija Siniša Mali. U Staroj Pazovi u planu je izgradnja savremenog industrijskog parka. Radovi na gradnji objekta bi prema nezvaničnim informacijama trebalo da počnu pred kraj godine. Investitor za sada želi da ostane anoniman, a u pitanju je kompanija koja posluje u većini evropskih zemalja. Industrijski park biće izgrađen za potrebe mnogobrojnih klijenata investitora, te da nije reč isključivo o proizvodnim pogonima. Kako saznajemo, lokacija na kojoj će industrijski park biti izgrađen pogodna je za širenje. Gradnju novog industrijskog parka mnogi vide kao nastavak trenda privrednog razvoja ove opštine, u kojoj već postoje četiri industrijske zone na površini od oko 1.500 hektara i u kojima su postrojenje izgradile neke od najuspešnijih svetskih kompanija. Podsećamo, opština Stara Pazova usvojila je novi prostorni plan koji omogućava dalji privredni razvoj formiranjem novih i proširivanjem postojećih industrijskih zona u Staroj i Novoj Pazovi i Krnješevcima. Dodela ključeva romskim porodicama u okviru projekta uspostavljanja održivih rešenja za stanovanje Roma u Staroj Pazovi održat će se sutra 21. avgusta u Fruškogorskom naselju u Staroj Pazovi s početkom u 13 časova. U uručenju ključeva prisustovaće državni sekretar Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zoran Kalićević i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. 84-godišnja žena iz Beograda, koja je bila hronični bolesnik i obolela od groznice zapadnog Nila, umrla je na infektivnoj klinici u Beogradu. To je prva žrtva koja se može dovesti u vezu sa groznicom zapadnog Nila, virusnog oboljenja koga prenose zaraženi komarci. Prema podacima Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, u Srbiji je do danas registrovano troje obolelih od groznice zapadnog Nila, dok je jedna osoba umrla. Groznica zapadnog Nila je virusno oboljenje koje se prenosi ubodom zaraženog komarca. Prenosila je Culex pipiens, vrsta komarca koji je domaćin. Glavni rezervoar zaraze su različite vrste ptica u kojima se virus održava, dok je čovek slučajni slepi domaćin i infekcija se sa njega dalje ne prenosi. Nijedna škola sa teritorije Staropazovačke opštine nema tehnoloških viškova, ali postoji izražena potreba za određenim stručnim kadrom, konstatovali su direktori na sednici aktiva direktora Staropazovačke opštine koja je održana danas. Svi osmaci koji su polagali završni ispit uspešno su ga položili i upisali se u 80% slučajeva u željene srednje škole, a samo dvoje učenika završni ispit polaže u drugom krugu koji je u toku. I ove godine opština Stara Pazova nagradit će najuspešnije učenike, nastavnike i direktore na manifestaciji koja će biti održana 30. avgusta u pozorišnoj sali. Bioskopska sezona u lokalnim dvoranama počela je nešto ranije. Danas je u pozorišnoj sali od 18 sati prikazan film Kralj lavova, Disneyjeve produkcije, od 20 sati i horor Annabelle 3. Sutra ova dva filma će biti u istom rasporedu prikazana i u Novoj Pazovi. A nakon 7 dana, dakle 28. avgusta, u Staroj Pazovi od 18 sati će biti prikazan crtani film Angry Birds, a u 20 časova Paklene ulice o ilegalnim autotrkama. Oba filma sutradan, dakle 29. avgusta, mogu pogledati i Novopazarčani u svom bioskopu. Ovogodišnje dečije kulturno leto u Staropazovačkoj opštini završava se ovog vikenda. U petak sa početkom 18 sati u Golubincima će biti izvedena predstava Čudesna šuma, dok istu Staropazovački mališani mogu pogledati od 20 sati na otvorenoj pozornici pored pozorišne sale. Čudesna šuma biće i u subotu u navedenim terminima i ona će se izvesti u Novim Banovcima i Novoj Pazovi. Ovom predstavom biće završeno ovogodišnje dečije kulturno leto, u okviru kojeg je najmlađa publika mogla da uživa tokom jula i avgusta u besplatnim filmovima i predstavama. Fudbaleri Crvene zvezde sa oporavljenim Mohamedom El Farduom Benom otputovali su za Bern na prvi meč protiv Young Boysa u play-offu za Ligu šampiona. Prva utakmica play-offa za Ligu šampiona Young Boysa i Crvene zvezde igra se sutra na stadionu Švajcarska od 21 sat.
Sutra nas očekuje sunčano i vrlo toplo vreme, vetar slab do umeren jugoistočni, najniža temperatura od 14 do 22, najviša dnevna od 33 do 35 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijetno.